organizator je omladinski fudbalski klub. Žene učestvuju samo, pošto je humanitarnog karaktera, žene učestvuju u tome. Znači, omladinski fudbalski klub nije im prvi put da ovaj, u par navrata su organizovali humanitarne turnire, a ovaj put će prikupljena sredstva biti uplaćena za liječenje našeg mladog sugrađanina Mihajla. Njemu su potrebne skupe terapije kako bi zaustavio razvoj bolesti, a ove cifre prevazilaze mogućnosti porodice. Jedan od ciljeva našeg udruženja jeste humanitarni rad, pa je doneta odluka da se fudbalski turnir obogati ponudom slaniša, igračaka, garderobe i drugih domaćih proizvoda kako bismo ostvarili dodatna sredstva za našeg Mihajla. Ovim putem pozivamo ljubitelje sporta da dođu na stadion Ćirin Rit u Bačincima u subotu i nedjelju u 16 časova.